Dakle, poštovani panelisti, dame i gospodo, izuzetno mi je zadovoljstvo da govorim na današnjem panelu o transatlantskoj saradnji zajedno sa uvaženim kolegama. I ovo je prilika da se zahvalim Fondaciji Minhenske bezbjednosne konferencije, Atlantskom savjetu i gospodinu Inšingeru, kao i posebnoj grupi koja me je pozvala na današnji događaj u ime Crne Gore i u moje lično. I dugujem zaista zahvalnost za pažnju koju posvećuju mojoj zemlji. Dame i gospodo, nadali smo se da će kraj hladnog rata i intenziviranje procesa ujedinjenja Evrope istovremeno značiti prestanak opasnosti od novih oružanih sukoba. Bilo je i mišljenja da je istorijska misija NATO-a i transatlantske zajednice završena, ali danas vidimo da su takve prognoze bile neutemeljene. Euroatlantski prostor suočen je sa novim prijetnjama i izazovima koji su raznovrsniji, kompleksniji i opasniji nego u vrijeme hladnog rata. Ni region Zapadnog Balkana, odakle ja dolazim, nije ostao imun na krizi i prijetnje koje su potresle Evropu i svijet. On je istorijski prepoznat kao nestabilan, dakle prostor gdje su se političke, etničke, religiozne, teritorijalne i druge tenzije gotovo u svakoj generaciji eskalirale do oružanih sukoba. Danas istina situacija nije takva. U posljednjih 15 godina region je iskusio period mira, stabilnosti i rastuće posvećenosti država integracionim procesima i izgradnji dobrosusjedskih odnosa. Ipak problemi i dalje postoje, a u posljednje vrijeme primećuje se i određeno nazadovanje. Rusija, koja Zapadni Balkan smatra svojom interesnom sferom, sve više koristi takvu situaciju da odvrati region od integracionih procesa i podrije podršku evropskim i euroatlantskim vrijednostima. Mnogo je primjera ovakvih pokušaja destabilizacije, a Crna Gora je nažalost bila jedan od očiglednijih. Siguran sam da ste svi informisani o pritisku koje smo protekle dvije godine izloženi od Rusije, kao i pokušaju terorističkih napada u izbornoj noći 16. oktobra 2016. godine. Ipak, s ponosom mogu reći da su naše institucije u svesrdnu i nesebičnu podršku naših euroatlantskih saveznika bile sposobno da adekvatno odgovore na ovu prijetnju. Na ispitu su, dakle, kako naša bezbjednost i stabilnost, tako i demokratske vrijednosti na kojima se temelje naše društvo. Upravo je zato veoma značajna i djelotvorna orijentacija alijanse ka projektovanju stabilnosti van njenih granica i jačanje fokusa na antiterorističke aktivnosti. Dame i gospodo, jačanje prisustva i aktivnosti NATO-a i Europske unije je od ključnog značaja za sprečavanje pogoršanja situacije na Zapadnom Balkanu i ostanak regiona na kursu integracije. Upravo iz tih razloga sam uvjeren da politika otvorenih vrata, pored partnerske politike i kooperativne bezbjednosti, mora ostati okosnicom djelovanja NATO-a kao jedan od najboljih i najefikasnijih načina za promociju mira i bezbjednosti. Svuda, posebno u našem regionu gdje je krvavi konflikt 90-ih upravo zaustavljen, zahvaljujući angažovanju alijanse koja je i danas kroz prisustvo u Bosni i Hercegovini i na Kosovu doprinosi očuvanju mira. Otvorenost NATO-a za saradnju sa drugima koji dijele njegove vrijednosti i za prijem novih članica pokazala se moćnim mehanizmom za jačanje stabilnosti i demokratije, a time i za jačanje same alijanse i globalnog mira. Zbog toga sam čvrsto na stanovištu da NATO, kao i Evropska unija i Sjedinjene Američke Države, treba da ostanu aktivni i vidljivi u regionu. Da su integracioni procesi nezamenljivi za promovisanje mira i jačanje bezbjednosti potvrđuje i primjer Crne Gore, koja se, kao što znate, sada nalazi pred članstvom u NATO-u. Hvala vam na svim čestitkama. Ja sam prije neki dan u Skupštini Crne Gore prilikom usvajanja zakona o potvrđivanju Sjevernoatlantskog ugovora ocijenio da je ovaj događaj istorijski za moju zemlju. Podsjetit ću vas da je Crna Gora dobila međunarodno priznanje državnosti na Berlinskom kongresu 1878. godine i to kao 27. nezavisna država u tadašnjem svijetu. Gotovo cijeli vijek i po Crna Gora se sa manje i više uspjeha borila da očuva tu svoju nezavisnost. Mi vjerujemo da je naše pridruživanje alijansi ovoga puta kao 29. članica najmoćnije saveza današnjice definitivna garancija očuvanja našeg državnog suvereniteta. Zato je ovaj događaj za moju zemlju istorijski. Crna Gora je također regionalni lider u evropskim integracijama i država koja sa svim susjedima ima dobre odnose. Sve to je rezultat upornog,
obimnog i posvećenog rada na sveobuhvatnim reformama tokom prve decenije od obnove nezavisnosti. Učlanjenjem u NATO naravno neće zaustaviti reforme. Nastavljamo sa njihovom implementacijom sa nesmanjenim entuzijazmom. Kao buduća članica, Crna Gora je spremna da u skladu sa svojim kapacitetima preuzme dio odgovornosti za snaženje alijanse njenog jedinstva i solidarnosti. Nastavit ćemo da jačamo izdvajanja za odbranu u skladu sa standardima iz Vesla, jer smatramo da je spremnost na pravednu raspodelu tereta unutar NATO-a najbolji dokaz posvećenosti svih kolektivnoj bezbjednosti. Želim da vam kažem da smo u ovom trenutku, iako još nijesmo formalno članica NATO-a, osma zemlja po izdvajanju za odbranu na nivou od 1,7% i plan nam je da do 2024. godine dostignemo nivo od 2% izdvajanja. Činjenica da smo država koja je veoma dobro razumije pozicije drugih aspiranata na članstvo, posebno na Zapadnom Balkanu, daje nam jedinstvenu priliku za promociju kontinuiteta politike otvorenih vrata i euroatlantskih vrijednosti u regionalnom i širem kontekstu. Crna Gora će posebnu pažnju kao nova članica usmjeriti ka tom cilju. Hvala vam na pažnji.